Svako od nas u proseku godišnje potroši oko 300 plastičnih kesa. Kako bi se smanjila njihova upotreba, od prošle godine uvedena je naplata po komadu u iznosu od po 2 dinara. Iako to nije velika stavka za kućni budžet, kupce sve češće viđamo sa cegerima i torbama. Mislim da to nema efekta nikako. Najbolje da se ukinu kese. Već nismo znali šta da radimo s njim kesama što dobijemo ovako, ipak uzmem baš kad moram. Da se odviknemo od njih skroz, od tih kesa. Zbog čega? Pa zagađuju okolinu. Mali trgovci, pijace i specijalizovane radnje su se ipak odlučili da ne naplaćuju kese, ne bili se izborili sa konkurencijom, pre svega sa velikim trgovinskim lancima, u kojima kažu da cena ima presudnu ulogu u odluci uzeti ili ne uzeti kesu. Za 8 meseci, od kad smo krenuli da naplaćujemo kese, potrošnja kese je bila 1.800.000 komada. Za prethodnih 8 meseci, kad se kese delile gratis, potrošnja je bila 2.900.000 komada. Znači, pad potrošnje za nekih 40%. S druge strane, pojedini proizvođači plastičnih kesa u ovom kraju ističu da je proizvodnja smanjena za čak 60-70%. I ono što ne smemo da zaboravimo jeste da je od 400 do 1000 godina potrebno da bi se razgradila jedna plastična kesa. A cilj Evropske komisije jeste da se godišnja potrošnja po stanovniku do kraja ove godine smanji na 90, odnosno na 40 plastičnih kesa do 2025. godine.